Pa zakonom o energetici koji je usvojen 2011. predviđeno je da od 1. januara 2013. počne liberalizacija tržišta električne energije. Sa početkom ove godine to je i otpočelo i kupci na visokom naponu već posluju na slobodnom tržištu. Ono što mi ovde danas sprovodimo i ono što smo već radili po regionalnim komorima Vojvodine kao što je Pančevo i Novi Sad, a dalje sledimo po ostalom delu Srbije, da upoznajemo kupce na srednjem naponu šta ih čeka i na koji način će moći da nabavljaju električnu energiju od 1. januara 2014. kada je zakonom predviđeno da se za njih otpočne liberalizacija tržišta. Što, o čemu treba konkretno voditi računa kod sklapanja novih ugovora? Kod sklapanja novih ugovora ćemo opširnije govoriti i dugo bi bilo objašnjavati sada, zajedno ovde na sastanku sa agencijom i sa snabdivačima koji budu nudili energiju, ali se mora voditi računa, znači staviti u okvir godišnje potrebe za energijom, onda snaga kojom će se uzimati električna energija i raspored racionalan svoga rada kako bi bili u tome efikasni, kako bi njihovi računi bili što niži i kako bi kilovačas što manje učestvovao u jedinici proizvodnje. Upućeno je u dogovoru sa, ja bih rekao, glavnim organizatorom, a to je Privredna komora Srbije i EPS, mi smo samo suorganizatori, upućeno je 82 poziva i ja mislim da su svih 82 pozvana tu jer je sala prepuna, što znači da je jedno ovako pitanje vrlo značajno za našu privredu. Energija je značajna i posebno onaj moment koji je od 1. januara bitan, jeste da će biti konkurencija i da svi očekuju da bi tu moglo biti i boljih uslova na tržištu, što ne znači samo da će biti cena niža, oko cene verovatno mi ne možemo sada pričati, nego oni drugi uslovi, znači kvalitet električne energije, količine, što kaže bolje planiranje i nešto što mora da zadovolji sve nas, a jeste da sa tom električnom energijom zaista ono što platimo da to i dobijemo. Ovde su danas predstavnici velikih potrošača, znači onih koji praktično nose, da kažemo, potrošnju EPS-a sa ovog terena, znači terena koji pokriva Subotica, Sombor, što znači da su to potrošači koji su značajni za neko buduće snabdevanje i sam moment koji je izabrao EPS da na određeni način pokaže šta će se to desiti sledeće godine, je u stvari i pokušaj da EPS preko svog snabdevanja, jeli, novog preduzeća, da pokuša da objasni ljudima, ubedi ih da od 1. januara, kada su obavezni da sklope novi ugovor, budu njihovi snabdevači. Ovde smo danas da sa industrijom razmotrimo njihovu situaciju od 1. januara, šta njih najviše interesuje, kako im se može pomoći da što efikasnije traže snabdevača na slobodnom tržištu. Naime, slobodno tržište znači samo da je slobodna cena, da je cena energije stvar međusobnog ugovaranja i da ona zavisi od tržišnih uslova, odnosno od rezultata tržišne utakmice. A sve drugo na tržištu je strogo regulisano, znači uslovi pod kojima se učesnici na tržištu mogu pojavljivati, mogu međusobno dogovarati i jedan regulisani deo koji se odnosi prvenstveno na usluge distribucije i prenose, odnosno na mrežarine. Ono što je nama jako važno, to je da oni razumeju da je za izbor snabdevača na slobodnom tržištu veoma važno da jako dobro poznaju svoju potrošnju, da umeju da je opišu. Ako ne umeju, mogu da daju svom snabdevaču pravo da od operatora distributivnog sistema traži sve podatke koje su potrebne o tom mestu isporuke električne energije. I što se bude bolje, što se budu bolje poznavali snabdevači i kupci, to će moći i tačnije da se odredi vrednost te energije, a i da cena bude adekvatnija onome kako oni troše.
Znači, za kupce je najvažnije da dobro poznaju svoju potrošnju, da ako imaju problema sa visokim učešćem energije u jedinici proizvoda, da nađu načina za racionalizacijom i da da imaju fair odnos prema snabdevaču, jer svakako se neće, snabdevači na slobodnom tržištu neće dozvoliti situaciju koju je ponekad država dozvoljavala, da njeno javno preduzeće snabdeva i one koji nisu uredne platiše. Licenciranih ima skoro 70 snabdevača. Nisu oni svi aktivni, nije baš jasno jedan deo njih i zašto se je licencirao, jer se nigde posle nije pojavio, ali pretpostavljam da oni čekaju da vide kako će se prve godine stvari odvijati i po momentu će oni da uskoče u tržišnu utakmicu. Od tih 68-9 recimo, 30-ak je već aktivno, ali ne u smislu prodaje energije krajnjem kupcu, nego međusobne trgovine na teritoriji Srbije ili tranzita energije sa severa Evrope i centralne Evrope prema zemljama koje su južno od nas i koje su mahom deficitarne u električnoj energiji. U ovoj fazi su cene stvarno stvar samo dogovora između jednog snabdevača i jednog kupca. Nama će prosečna cena biti poznata tek na kraju godine. Znači, ni snabdevač, ni kupac nisu dužni da kažu bilo koji komercijalni podatak koji se tiče njihovih ugovornih odnosa, ali na kraju godine snabdevači su dužni da nama podnesu izveštaj o globalnim rezultatima, pa i finansijskim, s tim što mi iz toga ne možemo prepoznati pojedinačne elemente ugovora. Ko ne bude imao snabdevača, ugovor o snabdevanju do kraja decembra, pravo na javno snabdevanje mu prestaje ukoliko nema novog snabdevača, on će ili biti isključen sa mreže, ili neka se sam isključi, ili će biti automatski preveden u rezervno snabdevanje koje je najskuplje od svakog snabdevanja. Znači, domaćinstva izlaze na tržište 2015. ako hoće. Znači, domaćinstvima od 2015. se omogućava da oni idu na slobodno tržište, ukoliko tamo ne budu zadovoljni svojim iskustvom ili su nevešti ili nemaju osjećaj da nešto dobijaju, svejedno iz kojih razloga, oni mogu da se vrate svom tradicionalnom snabdevaču koji se sad zove javno snabdevanje. Javno snabdevanje to znači da je to neki univerzalni servis koji država obezbeđuje za ona domaćinstva i male kupce čija potrošnja nije veća od potrošnje domaćinstva. Naprimjer, neki mali frizeraj, njega niko neće terati na tržište. A svi ostali moraju na tržište. A šta je sad bitno za ovaj trenutak? To je izlazak na tržište za industriju je bolan zato što je regulisana cena mnogo niža nego tržišna. Znači, ima izlazak na tržište, znači svakako povećanje cene, samo je pitanje koliko posto. Ali ta bolest mora da se preboli, zato što niska cena ne omogućava razvoj dalji elektroprivrede i investiranje nekih drugih koji bi imaju pare i investirali bi u energetiku, ali ne po ovoj ceni jer ne mogu da povrate sredstva za izuzetno dug period. I ako hoćemo da naša deca imaju energiju, mi moramo da imamo realnu cenu električne energije. Nove godine po zakonu o energetici na tržište električne energije izlazi kupci na srednjem naponu i ostali kupci koji nisu domaćinstva, odnosno nisu mali kupci. Šta je mali kupac? Pošto je tako, mali kupac su samo oni kupci koji imaju sva merenja na niskom naponu, koji imaju manje od 50 zaposlenih i čiji je prihod godišnji manje od 10 miliona eura. Znači, svi oni praktično koji imaju više od 50 zaposlenih ili imaju bar jedno merenje na srednjem naponu ili imaju veći prihod od 10 miliona eura, oni su praktično trebalo izlaze na tržište električne energije. Šta znači tržište električne energije, odnosno koji je njihov zadatak, a mi smo tu da im u tom zadatku izvršenju i pomognemo. Njihov je zadatak da izaberu snabdevača. Znači, jedan od potencijalnih snabdevača je i Elektroprivreda Srbije, odnosno EPS, snabdevanje.
Znači, ono, mi bi s njima, mi ili neki drugi snabdevač, trebali do nove godine da sklopimo ugovore u isporuci električne energije. Da bi došli do sklapanja ugovora, potrebno je da se napravi ovaj zahtev od strane ovaj kupca da mi dostavimo ponudu. Naš zahtev se nalazi na našem sajtu e-snabdevanja. Po popunjavanju tog zahteva, koji je, da kažem, relativno jednostavno, u stvari šta nas interesuje, ovaj, interesuju nas njegove planirane količine električne energije koje će onda potroši u sledećoj godini. I na osnovu tih planiranih količina mi ćemo da mu ovaj, sastavimo ponudu i stupiti s njim u kontakt i to, nadalje završavati to oko ugovora o snabdevanju. Pa do sada je delovala elektroprivreda za snabdevanje kupaca preko električnom energijom preko pet distribucija. I tih pet distribucija su radili u sistemu i snabdevale kupce električnom energijom. Funkcija snabdevača i funkcija operatora sistema je bila jedinstvena unutar jednog preduzeća, to je jedne distribucije. Zada je to razdvojeno. Imamo javnog snabdevača koji je vertikalno integrisan sa proizvodnjom i sa distribucijom električne energije. Imamo operatora sistema koji je zadužen da prenese električnu energiju do svakog kupca na teritoriji na kojoj deluje. Trenutno svaka distribucija je praktično operator sistema i ima ovaj licencu za prenos električne energije do kupaca. Sad je elektroprivreda u transformaciji. U toj transformaciji treba da se organizuje operator sistema. U planu je da se organizuje jedan operator sistema koji bi delovao na celoj teritoriji Srbije i ima mogućnost da se organizuje pet operatora sistema koji bi u stvari bili naslednici današnjih ovaj privrednih društva za distribuciju električne energije. Liberalizacija tržišta je upravo i predviđena da zbog toga da se na tržištu javi konkurencija, odnosno i samim otvaranjem tržišta i konkurencijom i ovaj kupci, odnosno sve ovaj korisnici električne energije, bit će im omogućeni na neki način bolji uslovi.